أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio nebrojenim blagodatima. Allaha Đelešanhu, na samom početku molimo da te blagodati cijenimo kroz njihovo trajanje, a da nas zaštiti od dana kada ćemo neko od blagodati spoznati samo zato što smo izgubili. Hvala Allahu Đelešanhu, koji nas je podučio kuranskom principu la in shakartum la azidannakum. Ako mi budete zahvaljivali, kaže Allah uzvišeni, ja ću vam još više dati. I zato neka je sva hvala i zahvala samo Allahu Đelešanu. Salavat i selam, mir i spas, neka su na Allahu poslanika, njegovog miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodcu, na plemenite ashabe, na sve naše šehide, kao i na sve one koji istinu slijedi radijeći dobra djela do sudnjega dana. Draga moja braćo i cijenjene sestre, mi se dalje nastavljamo družiti sa hadisima Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i zbirkom hadisa od imama Buharije, njegovim sahihom. I stigli smo do 793. hadisa koji ćemo večeras, ako Bog, da zajedno pročitati. I prije nego što pročitamo večerašnji hadis i išta progovorimo, ja vas zamolim da se jednom dobom ili fatihom sjetimo imama Buharije čiju hadijsku zbirku čitamo. Ridan lillah il fatiha. Hadis je malo duži, on govori o namazu, pa će tako Bog da u toku večerašnjih predavanja pročitati. Kada sam razmišljao sa čime da počnem halku, najbolje je početi sa Allahovom riječi. Najbolje je početi sa Allahovim govorom. Pa sam zato ciljano večeras i na namazu proučio suru El-Duha. A onda evo Allah me počastio, sam mogao i prije halke da ja proučim ponovo tu suru. I opet ću vam nešto kazati kratko o njoj. Allah uzvišeni se u svojoj knjizi plemenitoj, plemenitom Kur'anu, kune mnogim stvarima. Ali ova sura je toliko jaka i toliko ima jak pečat da Allah Đelešanuhu na samom početku objave poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kune mu se pa kaže vel duha wa lejli idha seđa. Tako mi jutra i noći kada utihne. Tako mi jutra na jednoj strani, prvi dio dana. I kaže tako mi noći kada utihne, drugi dio dana. Subhanallah, koliko puta samo Allah Đelešanuhu kroz Kur'an nas poziva da razmišljamo. Poziva nas da razmišljamo i ovi prvi period objave poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Allah Đelešanuhu se kune mnogim stvarima. Mjesecom, zvijezdama, nebesima. I poziva nas na razmišljanje. Zašto on baš time kune? Zašto se Allah baš kune jutrom? Zašto se Allah baš kune noć? Ukoliko hadisa samo poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas savjetuje da učimo određene dijelove odlomke iz Kur'ana, da ih učimo ujutro, pa da ih učimo navečer pred spavanje. Ne samo zato da mi dobili za svaki harf 10 sevapa, da imamo onu matematičku računicu. Najmanje zbog toga. Ima i to svoje mjesto. Ali nije to suština. Suština jeste da učiš Allahov govor i da o njemu razmišljaš. Razmišljanje je ibadet koji su mnogi nekako potisnuli u stranu. I zato nas Allah Đelešanuhu time uči. Vadduha, tako mi jutra. Poziva mene i tebe da ujutru kada ustanemo, kada obavimo sabah namaz, da razmišljamo o Allahovim blagodatima. Da razmišljamo o svome danu, kako ću danas ja da utrošim svoj dan, da ga iskoristim, ne da ga potrošim. Ako si ga potrošio, da nemaš ništa od njega. Nego da uložiš napor, rad, trud u svoj dan kako bi nešto imao iza sebe. Pa da proučiš određene sure, dijelove, odlomke iz Kur'ana, pa da razmišljaš o njima. U tišini jutra. Subhanallah. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlazi u pećinu
i razmišlja o svome gospodaru prije nego što će primiti objavu. U tišini, u mir. I u takvim trenucima on prima objavu. Što ne znači da meni i tebi kada sjedemo ujutru, kada razmišljamo, neće ti na misl opas neka lijepa stvar. Pa da to tog dana isplaniraš i uradiš. A isto tako kada dođe mrak, kada se smrkne, kada se tako mi noći, kada se utiša. Noć jeste tiha, ali ona tako mi Allah mnogo govori. Govori više nego dan. Sjedeš onda i razmisliš šta si toga dana uradio od onog što si ujutru isplanira. I zato imajte na umu između ova dva kuranska ajeta. Vadduha wal-lejli iza seđa. Tako mi jutra i noći kada utihne. Gledaj da tvoj dan bude popunjen sa onim čime je Allah zadovoljan. I gledaj da između ova dva kuranska ajeta, između jutra i noći, da slijediš po svoga poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Onaj koji nas je podučio svakom trenutku života. Šta god hoćeš da uradiš, to imaš u praksi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Pa čak i oni najsitniji detalji i najintimniji detalji imaš u praksi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. On te svemu tome mene i tebe podučio. Do nas je koliko ćemo mi to učiti o tome, slušati i koliko ćemo najvažnije u svome životu iskreno, ako Bog da, primijeniti. I treći ajet, posle ova dva, Allah uzvišeni kaže: Ma wadda'aka rabbuka wama qala. Gospodar tvoj te nije napustio niti omrznuo. Subhanallah. Pogledajte kako Allah uliva nadu u poslanikovo srce. Ako budeš od onih koji rade dobro, koji vjeruju prije toga u Allaha Đelešanhu, zar misliš da će tebe i mene Allah napustiti? Tako mi Allaha neće. Ako budeš iskren i radio dobro, i ustrajao na dobro, i razmišljao o Allahovim blagodatima ujutru, posebno ujutru i naveče, neće ni tebe ni mene, ako bude Allah napustiti, ni omrzati. Nego će Allah biti uz nas. Allah Đelešanhu završava ovu kuransku suru riječima: وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. I o blagodatima gospodara svoga kazuj. Uzmimo, kada stavimo ovako, kada su ti kuranski ajeti objavljeni? To je period Mekke. To je period kada poslanika napadaju, kada ga vrijeđaju, kada ga maltretiraju. Nema šta mu ne rade. A Allah mu kaže: ti kazuj o blagodati svoje gospodara. Subhanallah. Islamski učenjaci su znali na stotine stranica napisati knjige o blagodatima. Koje blagodati kod sebe imaju, koje im je Allah dao. Vodeći se onim kuranskim ajetom, kada bi brojali Allahove blagodati, ne možete ih nabrojati. Dakle, koliko god da brojiš, uvijek je malo. I uvijek ima više od toga. Uvijek ima više blagodati. Ali treba o blagodatima kazivati. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. O blagodati, o nimetima Božijim. Treba govoriti. Treba kazivati. Mjesec je Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I treba da se na to posjećamo. Da donosimo salavata naših poslanika. Men salla alejhi salaten, sallallahu alejhi biha ašran. Ko na mene jedan salavat donese, Allah na njega 10. Subhanallah. I mi se nekada čudimo kako sjedimo u džami i možda sami sebe upitamo. Sjedimo na mjestu gdje se uči o Allahovoj vjeri, gdje se spominje o Allahovoj vjeri. Pa smo smireni. Nije nam teško. Pa evo vidimo, i izbijeni smo jedni uzri, ali nije nam teško. Pa kako će biti teško kada Allah na mene, na tebe donese 10 salavata? Spusti svoju blagoslov na nas, svoj mir. Ne može nam biti teško. E to je Allahova vjera. I zato, draga braće, cijenjene sestre, ja vas zamolio, kada neki ibadet, počeš od namaza koji ćemo večeras zakovoda kroz hadis proći, pročitati, i ostalih ibadeta koje imamo, pokušajmo da tražimo njihovu suštinu. Pokušajmo da tražimo zašto su oni tu u našim životima. Zašto je namaz u mom i tvom životu? Zašto je post u mom i tvom životu? Nije namaz tek onako samo ću ustati, obaviti namaz, pa ću otići za drugim poslom. Poslanik nas uči da je namaz ugovor. Namaz je ugovor između nas i našeg gospodara. Šta znači kad si u firmi vezan ugovorom? Znači da si njen uposlenik, radiš tu. Kad prekršiš ugovor, dobijaš otkaz.
Allah Đelešanu i svoje milosti neće ti dati otkaz. Evo Allah uvijek te zove sebi. Pa vrati se. Pa jesi pogriješio, pa traži oprost od Allaha. To je kuranski princip. Pogriješio si, uradi dobro, vrati se, gospodar. O emma bi nijameti rabbike fahadith. I o blagodati gospodara svoga kazu. Hadis koji je večeras na redu, jeste hadis 793. koji glasi, pričao nam je Musedad, njega obavijestio Jahja ibn Sejid, prenoseći od Ubejdullaha, kom je rekao Sejid Makburi, koji je čuo od svoga oca, a ovaj od Ebu Horere radijallahu anhu, da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem ušao u džamiju, a za njim ušao jedan čovjek. I pošto je klanjao, prišao je vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem i nazvao mu selam. Subhanallah, zanimljivo je i mnogo se puta o tome govori i uvijek je korisno napomenuti. Kaže, ušao je u džamiju Allahov poslanik, a za njim je ušao jedan čovjek. Nije bitno ko je. Nije bitno kako mu je bilo ime, svoje plemena, je li bio bijel ili crn. To uopšte nije važno. Koliko hadisa imamo gdje se kaže, neki je čovjek došao Allahovom poslaniku. Pa neki su ljudi došli Allahovom poslaniku. Pa kroz Kur'an koliko ima kazivanja, iz grada došao je neki čovjek. I tako dalje, i tako dalje. Mnogo je takvi, neki čovjek, neki ljudi, jedan čovjek, nema imena. Važna je poruka koju nam šalje taj hadis i pouka koju ćemo mi izvući ako Bog da iz tog kazivanja. Došao je neki čovjek. I ovo uvijek, subhanallah, kada se spomenuti prijašnji narodi, naupadne kur'anski ajet koji Allah Đelešanhu neslučajno spominje na kraju prvoga džuza, na 19. i na 20. stranci, pa one su zadnje i dolje. Tilke ummetun kad halet. To je ummet, to je narod koji je bio. To je narod koji je bio i prošao. Leha ma kesebet, le aleikum ma keseptum. Kaže Allah uzvišeni, i njega čeka ono što je uradio. A i vas će čekati ono što ćete uraditi. Subhanallah. Ola tus elune amma kanu ja'melun. I kaže, a vi nećete biti pitani za ono što su oni radili. Oni su radili. I zato će biti pitani. Nagrađeni ili kažnjeni. Ali u tim kazivanjima je poruka da mi uzmemo, ako Bog da se mi okoristimo time. Kažu, najbolje u životu ako možeš učiti iz tuđih grešaka. To je najbolje ako možeš tako iskoristiti. Ako neko drugi pogriješi, pa uradi grije, pa ti vidiš da to nije u redu. I onda ti nećeš to da uradiš. Ali to je, nije toliko jaka lekcija koliko kada mi učimo iz svojih grešaka. To su najjače lekcije. Ali pametan je onaj koji uspije naučiti iz tuđih grešaka. I kaže dalje, i pošto je klanjao, prišao je vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem i nazvao mu je selam. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem odpozdravio mu je, dakle odgovorio mu je na selam i rekao, vrati se i ponovo klanjaj, jer ti nisi u potpunosti klanjao. Vrati se i ponovo klanjaj, jer ti nisi u potpunosti klanjao. Ja vas zamolim još malo da priđe, molim vas, kako bi ovi što su na vratima, da, kako bi mogli ući. Još malo samo, molim vas. Kaže Allahov poslanik, vrati se i ponovo klanja, jer kaže, ti nisi u potpunosti klanjao. Ovaj čovjek se vratio, ovaj je klanjao, zatim prišao i nazvao selam ponovo vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem, a on mu opet reče, vrati se i klanja, jer ti nisi pravilno klanjao. Ovo se ponovilo 3 puta, kaže prenosioc, i čovjek uzviknuo. Tako mi onoga koji te s istinom poslao, ja bolje ne znam, pa me poduči. Subhanallah. Čovjek obavlja namaz 3 puta. I 3 puta ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem vraća. Kaže, vrati se, nisi klanjao. I on se vrati, bez ikakvog pitanja. Vraća se i ponovo obavlja namaz. I dolazi ponovo poslaniku, naziva sela, on ga ponovo vraća. Vrati se, ponovo klanja. I tako se ponavlja 3 puta. I onda on kaže, Allaho poslaniče, vidimo, ja znam toliko, ja bolje ne znam, pa me ti time poduči. Subhanallah,
vidimo praksu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako on postupa u datim momentima. Kako njegova metoda, kako njegova metodologija djeluje na ljude. Nije ti da uvrijedi čovjeka. Da ga napadne, kako ti ne znaš da klanjaš. Pogledaj ako tebe ashabi klanjaju toliki ljudi, kako ti ne znaš da klanjaš. Nego poslanik ga savjetuje. Kaže, vrati se ponovo klanjaj. Jer je mislio da je nešto možda propustio. Možda i zaborava, svakome se dešava. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uvidio da on stvarno ne zna da obavi namaz, poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu kaže, tada je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada stupiš u namaz, izgovori tekbir. Zatim prouči iz Kur'ana ono što ti je lako. Učini ruku tako da se na njemu potpuno umiriš, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Potom se podigni toliko da se potpuno ispraviš. Dakle, sa rukua vraćanje, da se potpuno ispraviš i zaustaviš na tom dijelu. Potom se kaže, podigni toliko da se potpuno ispraviš, spusti se na seđdu tako da se na njoj potpuno smiriš, kaže poslanik. Onda se ispravi na sjedenje tako da se na njemu potpuno umiriš. Zatim se spusti ponovo na seđdu da se na njoj potpuno smiriš. I tako radi u svakom svom namazu, kaže Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Subhanallah, ovdje kada se spomene ovaj hadis, vidimo da ovaj čovjek bio iskren, da je imao zaista iskrenost kada je u pitanju obavljanja namaza, ali falila mu je ona druga komponenta, a to je ispravnost. Uvijek smo spominjali, i to ćemo uvijek spominjati, da bi djelo bilo valjano, mora biti iskreno i ispravno. Ovdje vidimo, njegovo djelo je bilo iskreno. On imao iskren nije da namaz obavi, da klanja namaz, ali namaz nije bio ispravan. I kaže, poslanik ga vraća, vrati se ponovo klanjaj. Nije ispravno. Pa se on vraća jednom, pa dva put, pa tri puta, dok ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije podučio kako ide namaz. I vidimo, dakle, ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje ruknove namaza, one obavezne stvari koje svako od nas je li dužan u namazu da uradi, bez kojih nema namaza. Kada staneš, donesi tekbir, dakle početni tekbir, iftitahi tekbir. Imaš kijam, stojanju namaz, pa kaže, prouči nešto od Kur'ana, ono što ti je lako. Ono što možeš proučiti od Kur'ana. Prouči Fatihu i prouči neku sur. To je kasnije učimo kroz hadise i to smo, o tome smo spominjali. A kaže, zatim učini ruku, a poslanik ode, subhanallah, naglašava ovaj moment i kaže, umiri tijelo, smiri se na namaz. Kada staniš na namaz, dragi brati i cijenjena sestra, znaj da si stao pred svoj gospodar. Znaj da si stao pred Allaha Dželešanu. I tako se ponašaj. Kada bi vas neki velikan, predsjednik države pozvao kod sebe, mi bi gledao da se najljepše obučemo. Pa pred njim bi stojali, jel tako? Pa ako te negdje za Srbiji na leđima, ne bi ti se počešao. Gledao bi ono da to eskiviraš, da otrpiš. A kad stanem na namaz, Boga mi znao puno mahat rukama i srbice i tako dalje i tako dalje. A i kad stanemo na namaz, znajte da smo stali pred svog gospodara. Imaš razgovor između tebe i gospodara. Govoriš ono sa čime je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Govoriš Allahov govor. Govoriš ono što je Džibril učio poslaniku. I što je poslanik učio ashabima. I što su učile generacije i generacije što je došlo do nas. Samo uzmi u glavi svojoj zamisli. Ti i ja učimo Allahov govor. U svome namazu. E takav namaz treba da bude. Gledajmo šta je suština tog namaza. Da tako, poslanik jeste kazao da je namaz u džematu vrijedniji 25 ili 27 puta od namaza koji se obavi kod kuće ili samostalno. Ali vraćamo se opet na onaj isti princip kada učimo kuranske ajete. Nije to samo jedan namaz puta 27 jednako je 27 namaza. Nemojte da vas u tome matematika ova pokoleba. Nemojte da budemo ovako bukvalisti u svemu tome. Gledajmo šta je suština namaza. Zašto poslanik sallallahu alejhi ve sellem daje toliku važnost namazu u džematu? Pa da bi došli da bi se upoznali. Da bi došli da bi se družili jedni sa drugima. Da bi bili jedni uz druge. Kako ću ja znati šta tebi treba? Kako ću ja te pomoći ili ti meni ako te ne znam? Ako smo samo u džamiji gledali na brzinu što prije da završimo namaz, da pobjegnemo iz džamije.
Naši prethodnici su prije, dosta prije namaza, pa i naši ovdje stari ljudi, mi znamo i danas zna. Jel tako, oni dođu, ako je džuma u 12 od podne, on dođe u pola 12. Zašto? Jer zna on da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao, onaj koji prvi dođe ima najveću nagradu. Ne bih uzuriš ljude, dođeš, sjedeš u prvi saf. Imaš nagradu što si prvi došao, imaš nagradu prvoga safa. Gledajmo šta je suština, draga braćo, namaza. Šta je suština džemata? Nemoj da nam se to pretvori sve, jel, jednako je puta, plus i tako dalje. Da nam ode u to. Da nam kuranski ajeti odu u to. Ako odu, onda nećemo mi daleko otići. Vjerujte. Moramo razmišljati o tome. Nemojte da nam ide u tom smjeru. Gledajmo da razmišljamo. Gledajmo šta je suština. Kuranski ajet kada ga proučiš. Razmišljaj o njemu. Namaz kada obaviš. Ako te nije odvratio od onog što je loše. I ako nisi bolji posle namaza. Kakav je to namaz onda? Kada je suština namaza, kako nam Kur'an kaže. Namaz je taj koji odvraća čovjeka od onog što je loše. Pa ako te nije odvratio ono što je loše, imaš li ništa od namaza? Sjedi sam sa sobom i razgovaraj o to. Ako te počne odvraćati od lošeg, znaj da ima efekta. Znaj da će ako Bog da biti nešto od tog namaza. Znaj da će te namaz popravljati. I na tome treba raditi i ustrajati. Ali ovdje vidimo također, poslanik sallallahu alejhi ve sellem potencira tu smirenost. Jer samo u namazima u kojima smo smireni možemo da razmišljamo o kuranskim ajetima. Ako uletimo što prije da to uradimo, samo onako, je li obavezno da skinemo sa sebe, da teško da možemo od tog namaza išta očekivati da će popraviti naše stanje. Jedne prilike čovjek je klanjao, pa puno tako ili tako namještao odjeću, odirao svoju bradu i tako dalje i tako dalje. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada su ga vidjeli sa strane u džami, kaže da je skrušenost u njegovome srcu, to bi se vidjela na njegovome tijelu. Ne možeš kazati ja sam skrušen u namazu, imam skrušenost u srcu, a cijeli namaz je u pokretu, cijeli namaz nešto izvodiš. Ne može to tako. Kaže poslanik, da je skrušenost u srcu njegovom, to bi se vidjelo na tijelu. Vidi se. Kaže, ja imam čisto srce. Ako ne radi dobro, da sam sebe laži. Onaj koji ole trudi se da radi dobro, oni ne govori da ima čisto srce. Nego to se ole vidi na njegovim djelima. Vidi se da on trudi se da mu srce bude čisto. On ide ka tome, teži ka tome. Nema potrebe da govori da ima čisto srce. Ko zna ima ja i ti čisto srce? Jer smo poslanik učio, kada uradiš grije, na tvome srcu se ucrta crna tačka. Pa ako se nisi pokajao zbog toga, ona ostaje ta tačka. Pa kaže kod nevjernika, cijelo srce se istačka u crno. Pa pocrni njegovo srce. Kada tražiš od Allaha oprosta, da će Allah čistiti tvoje grije. I razlog zašto nekada čovjek jeli nije skrušen na namazu, jesu u stvari njegovi grijesi. Jesu naši grijesi, draga moja braća i cijenjene sestre. Čovjek zbog grijeha ne može da bude skrušen na namazu. Zato što je preokupiran mišljenje o dunjaluku. I onda samo razmišlja o tome. Razmišlja o dunjalučkim blagodatima koje mu je Allah dao, ali razmišlja o namazu. A namaz je taj koji treba da barem na nekoliko minuta da te povezuje sa svojim gospodarom, da ne razmišljaš o dunjalku. Subhanallah. Jedne prilike Hasan al-Basri je kazao, pomozite se, kaže, protiv starih grijeha činjenjem dobrih novih djela. Pomozite se protiv starih grijeha, grijeha koje smo radili u prošlosti i u budućnosti, tako što ćemo raditi, kaže, nova dobra djela. I on je ovo izgovorio, ne tek tako onako, nego je našao potporu u kuranskom ajetu gdje Allah uzvišen je kazao da će dobra djela potrati ono što je loše. Će dobra djela potrati ona loša djela, ako bude. Samo na nama je da se trudimo, na nama je da ustrajemo, na nama je da radimo dobro. Da koliko toliko gledamo šta je suština naših djela. Jer to nama, draga moja braća, to nam mnogo nedostaje. Mnogo nam nedostaje, malo smo u životu, primjetno je to. Ja to mnogo primijetim i primijetite i vi nekada. I pomalo smo pomiješali prioritete. Uzmimo nekada, posebno čitajmo, recimo, literaturu i knjige koje govore o tome kako je tekao proces objave. Šta je prvo objavljeno i kako je išla općenito objava.
Imajmo na umu da je namaz objavljen 11. godine po poslanstvu. 11. godine. To je gotovo pola poslanstva prošlo. I tek onda je rečeno morate obavljati 5 dnevnih namaza. Pa mora prvo vjera da uđe u moje tvoje srce kako bi ja i ti mogli iskreno da obavljamo namaz. Ne možeš ustati ujutru na sabah ako nemaš iskrenu ljubav prema Allahu Dželešanu. Kako ćeš ustati? E zato imajmo to na umu. Gledajmo suštinu naših dijela. Kada uradiš neko djelo, gledaj će ostaviti posljedicu neku pozitivnu. Znaj da će ako ona biti kabul. To je jedan također od načina kako ćeš vidjeti je li ti djelo primljeno. Kad to djelo iza tebe ostavi pozitivnu posljedicu, poslije njega nešto se dobro uradi, e tada ćeš vidjeti da je to djelo ako boda kabul. Da ima neku, dakle, ima neku težinu, ima neku vrijednost. Subhanallah, još na kraju da spomenem samo jedan detalj o kojim se ovako danima čovjek razmišlja, pa nekada razgovara sa prijateljima da vidi je li to u stvari tako ili to samo negdje u mojoj glavi se vrti. Razmišljao sam o momentu koji se zove emocija. Pa čovjek, mi sami znamo, onim trenucima našeg života kada je prisutna emocija, mi te trenutke itekako pamtimo u životu. Imate situacije, ovdje većinom omladina, kad ste se nekada zaljubili, vi to pamtite. Kada se čovjek oženi ili djevojka uda, pamtimo te trenutke. Kada ti neko preseli, kada si tužan, pamtimo te trenutke. Zašto? Zato što je u tim trenucima prisutna emocija. I emocija ta koja duboko u nas ureže određeno djelo. I zato trudimo se, draga braće, kroz ibadete koje nam je Allah Dželešanuhu propisao. Evo, prvenstveno večeras je bio govor o namazu. Trudimo se kroz namaz, trudimo se u našem odnosu prema našem poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, da gradimo pozitivnu emociju. Da kada čujemo o njemu da se govori, da razmišljamo o tome. Da razmišljaš o kako nas ulema uči, kada učiš Kur'an, kaže uči ga kao da se tebi objavljuje. E tek u tom trenutku možeš emociju da doživiš. Može tek onda da vidiš, jel tako, da se suosjećaš, da se zamisliš u nekom trenutku, zažmiriš i zamisliš se da si ti među ashabima Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I njemu se spušta objava. I njega napadaju i maltretiraju, a i ti si među njima. Kako bi se ti i ja osjećali? Da li bi podržali poslanika u tome? Ili bi možda onako se izvukli, jel tako, po strani stav? Razmišljajmo o tome. To će nam umrlo pomoći da naš ibadet uđe u naša srca iskreno. Kada unesemo emociju u naše ibadete, tek onda će on imati ako Bog da jak temelj u nama. I onda ćemo moći da gradimo dalje i da radimo druga dobra djela. Da se Allah Dželešanuhu pomogne na putu dobra. Da kad se s ovog trenutka, ako Bog da je s ovog mjesta, vratimo svojim kućama, da budemo do njih, već će se Allah smilovati i prostiti grijehe. Allahume amin, ja rabbena amin. آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين Gospodaru naš počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodaru naš oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Gospodaru podari nam svako dobro na ovom i na budućem svijetu i zaštiti nas džehennemske vatre. Gospodaru smiluj nam se na ovome svijetu, smiluj nam se kad nas po zemlju spuste i smiluj nam se na dan kada budemo pred tobom račun polagali. Molimo te, Gospodaru, za svako dobro za koje te molio tvoj miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Molimo te, zaštiti nas od svakog zla od kojeg od tebe utočište traže tvoj miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Gospodaru, smiluj se nama i roditeljima našim. Gospodaru, smiluj se nama prisutnima i našim odsutnima. Gospodaru, smiluj se svima onima koji nose la ilaha illallah Muhammedu rasulullah u svojim srcima i u svojim životima. Molimo te, Gospodaru, da Kur'an bude proljeće srca naših. Molimo te, Gospodaru, da Kur'an svojim životima živimo. Molimo te, Gospodaru, da Kur'an bude naša vodilja do sudnjega dana. Molimo te, Gospodaru, naš smiluj nam se i oprosti nam naše grijehe. Učini nas da budemo iskreni. Molimo te, Gospodaru, učini nas da budemo što više moralni. Molimo te, Gospodaru, uljepšaj naš ahlak. Molimo te, Gospodaru, učini nas pa da budemo od onih koji će praštati jedni drugim, koji će imati lijep odnos jedni prema drugim. Molimo te, Gospodaru, kada se od nas ogriješi, molimo te, pomozi nam da mi oprostimo drugima. Molimo te, Gospodaru, smiluj nas se i u dženeta svoju milošću ugodi.
Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Smiluj nam se i sve nas ako bude u džennetu uvedi svojom milošću. Allahumma amin, ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.